Od 14. do 18. decembra privreda će imati novu šansu. Izlagači će imati priliku da se predstave u najboljem svetlu i sklope nove poslovne dogovore na online Međunarodnom poljoprivrednom sajmu. Svi posetioci će moći da iskoriste sniženje i sajamske akcije, zakažu sastanke sa izlagačima, učestvuju u online konferencijama i pripreme se za novu poljoprivrednu sezonu. Na poljoprivrednom sajmu će nastupiti oko 150 izlagača iz Češke, Holandije, Hrvatske, Italije, Turske, Španije i Srbije. Za posetioce su pripremljeni popusti i akcije. ITN je pripremio popuste od 5 do 15% za mehanizaciju sa lagera, kao i predsezonske akcijske cene za ranu potvrdu nabavke mašina za sljedeću sezonu. Posebno će biti izdvojene akcije za nove modele teleskopskih utovarivača i novu seriju traktora. I druge mašine ITN će ponuditi po specijalnim cenama, a tokom sajma nastavlja se i sa akcijom Staro za novo za teleskopske utovarivače. Pored toga ponudit će i komplet pripreme za IPARD fondove, bez obzira da li je reč o nabavci mehanizacije ili proizvodnim objektima za preradu, skladištenje i pakovanje hrane. Delta Agrar će među novitetima staviti akcenat na semena i pesticide, a traktore i priključnu mehanizaciju će ponuditi po sniženim cenama. Najveće interesovanje se očekuje za ratarske traktore, a od traktora namenjenih u voćarskoj proizvodnji po nižoj ceni bit će ponuđeni Landini. Javno preduzeće Putevi Srbije za svaku dopunu elektronske naplate u iznosu od 6.000 dinara i više tokom Međunarodnog poljoprivrednog sajma poklanja uređaj za elektronsku naplatu. Izlagači su u saradnji sa finansijskim institucijama pripremili i specijalne uslove kupovine, što je još jedan od benefita za sve posetioce. Svim posetiocima omogućen je neograničen broj dolazaka na Međunarodni poljoprivredni sajam. Potrebna je samo besplatna registracija na adresi expoonline.rs. Posetioce koji dolaze na poljoprivredni sajam u Novom Sadu očekuje i poklon igra. Ona neće izostati ni u online izdanju, a vlasnik profila čija objava bude najviše puta podeljena na društvenoj mreži Facebook dobit će na poklon traktorsku kosačicu. Dodatne informacije i pravila za učesnike u poklon igri bit će objavljena na www.sajam.net, expoonline.rs kao i na društvenim mrežama Novosadskog sajma.